One will, one resolve, one cause. Our enemies shall talk themselves to death, and we will bury them with their own confusion. We shall prevail. On January 24th, Apple Computer will introduce Macintosh. And you'll see why 1984 won't be like 1984. 4. aprila 1984. godine Winston Smith počinje da piše svoj dnevnik. Steve Jobs je predstavio Apple Macintosh, prvi komercijalno uspešan računar sa mišom i grafičkim interfejsom, a reklama za njega emitovana je 2 dana ranije tokom Super Bowla. Premijerno je prikazana blockbuster komedija Istraživači duhova. Sovjetski savez bojkotovao je letnje olimpijske igre u Los Angelesu, a u tome će im se pridružiti i mnogi druge zemlje iz istočnog bloka. Ubijena indijska premijerka Indira Gandhi. Joseph Kittinger postao je prvi čovek koji je sam preletao Atlantik balonom. Osmog februara u Sarajevu su otvorene zimske olimpijske igre. Maskotu je predstavljao čuveni Vučko, olimpijsko selo je nosilo naziv Mojmilo, a olimpijski plamen je prevezen iz Grčke u Dubrovnik, podeljen u 2 baklje koje obilaze 90 gradova Jugoslavije. Skijaš Bojan Križaj upalio je olimpijsku baklju, a Jure Franko je osvojio srebrnu medalju, prvu ikada za Jugoslaviju na zimskim igrama. Potrošeno je ukupno $130 miliona, a nakon početka februara bez snega, tokom igara su velike mećave pogodile zemlju, što je dovelo i do poremećaja rasporeda na olimpijadi, a na nekim lokacijama su stvoreni snežni nanosi do 5 metara. Igre je obeležio britanski plesački par na ledu Torvill i Dean, koji su osvojili savršenih 12 ocena 6 i zlatnu medalju za izvedbu Ravelovog bolera. Jugoslavija i MMF postižu dogovor o velikom stand-by kreditu. U junu je odobreno 370 miliona, što je bio deo šireg paketa reprograma dugova MMF-u i komercijalnim bankama. Jugoslavija obećava podizanje kamata, devalvaciju dinara, deregulisanje cena i nametanje finansijske discipline. Ratni zločinac Andrija Artuković uhapšen je u Los Angelesu. Po naredbi Stipe Šuvara, informativna služba Centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske sastavila je bijelu knjigu, spisak primjera zloupotrebe kulture i stvaralaštva. Slobodan Milošević izabran je za predsjednika Gradskog komiteta Saveza komunista Beograda, nasledivši na toj funkciji Ivana Stambolića, koji je uznapredovao na čelo Republičkog saveza komunista. Milošević u jednom od svojih prvih govora istakao da bi srpski komunisti trebalo da se oslobode kompleksa unitarizma. U jednom beogradskom stanu uhapšeno je 28 osoba koji su prisustvovali sastanku takozvanog Slobodnog univerziteta, a među uhapšenima su bili i Milorad Đilas, Vojislav Šešelj, Lazar Stojanović, Dragomir Olujić, Stojan Perović, a nekoliko dana kasnije uhapšen je i Srđan Popović. Jedan od uhapšenih, Radomir Radović, nakon puštanja je pronađen mrtav u vikendici kod Obrenovca. Zvanično izvršio je samoubistvo. Optužnica će na kraju biti podignuta protiv 6 osoba, pa će ovo suđenje biti zapamćeno kao suđenje Beogradskoj šestorci. A jedan od branilaca bio je pravnik Vladimir Šeks. Jugoslavija je optužila Ameriku za mešanje u unutrašnje poslove nakon što je Kongresna komisija za evropsku bezbednost i saradnju zatražila dozvolu da prisustvuje ovom suđenju,
što je bio veliki korak unazad u odnosima ove dve zemlje. Vojislav Šešelj će nešto kasnije ponovo biti uhapšen, ovoga puta u Sarajevu. Njemu su pronađeni rukopisi u kojima se protivi vodećoj ulozi Saveza komunista i tvrdi da je samoupravljanje promašaj. A također u članku koji je poslao listu Komunist predlagao ukidanje pokrajina, ujedinjenje Srbije i Crne Gore i podelu Bosne i Hercegovine između Srbije i Hrvatske. Nakon hapšenja on će stupiti u štrajk glađu, a bit će osuđen u Sarajevu na 8 godina zatvora, ali će mu kazna biti smanjena na 2 godine. U Beogradu je potpisan osnivački dokument Odbora za odbranu slobode misli i izražavanja, koji je činio skup srpskih intelektualaca, a na inicijativu pisca Dobrice Ćosića, dok su slovenački i hrvatski intelektualci odbili učešće u njemu. Štrajk u fabrici abrazivnog materijala Idnina u Kratovu u Makedoniji trajao je čak 60 dana, što je bio najduži štrajk do tada u Jugoslaviji, a radnici su se protivili fuziji sa većim preduzećima. Otkazana je planirana posjeta pape Jovana Pavla II. Jugoslaviji, koja je trebalo da se dogodi sredinom godine. A nešto kasnije, u malom mestu Marija Bistrica, održan je Nacionalni euharistijski kongres. Na svečanoj misi se okupilo na hiljade vernika iz svih delova Jugoslavije, što ovaj događaj čini vrhuncem proslave 13 stoljeća kršćanstva u Hrvata. 21. aprila desila se eksplozija metana u rudniku Vodna kod Resavice, kada je poginulo čak 34 rudara. 14. jula dogodila se velika železnička nesreća kada je teretnjak udario putnički voz Beograd-Pula kod Divače u Sloveniji, a tom prilikom poginulo je 31 osoba. 29 ljudi optuženo je za nelegalno krijumčarenje preko 2000 Jugoslovena u Ameriku, a uglavnom se radilo o imigrantima albanskog porekla. Ove godine izašao je prvi broj Politikinog časopisa Svet kompjutera, prvobitno kao specijalno izdanje lista Svet. Predstavom komada Mrešćenje šarana Aleksandra Popovića, a u režiji Dejana Mijača, otvoren je prvi beogradski Zvezdara teatar u prostorijama Doma kulture Vuk Karadžić. Na izboru za pesmu Jugovizije, održanom u Skoplju, pobedili su Vlado Kalember i Izolda Barudžija, pesmom Ljubavna priča broj 1. Ali će najveći hit sa ovog takmičenja ipak biti duet Slađana Milošević i Dada Topića, koji su zauzeli tek 6. mesto. Njihova pesma se zvanično zvala Negde izvan planeta, ali je kasnije zapamćena kao Princeza. Što se tiče pobedničke pesme, ona je pred pesmom Eurovizije preimenovana u Ćao amore, ali će na takmičenju u Luksemburgu zauzeti pretposlednje 18. mesto. Ništa više nije važno, ne. Tvoje oči govore mi sve. Samo me poljubi. Ćao amore. Objavljen je prvi album benda Bajaga Instruktori, koji je nosio naziv Pozitivna geografija. Producent je bio Kornelije Kovač, a čuveni omot radila je fotografkinja Goranka Matić. Imenu novog benda Momčila Bajagića kumovao je novinar Peca Popović. Inače, na prvim koncertima u Beogradskom domu sindikata, Bajaga imao običaj da se rukuje sa svih 1800 ljudi koji su došli na njihov nastup. Prvi album je ove godine izdao i bend Katarina II. Međutim, ubrzo nakon izlaska albuma, bend je doživao promene, a jedan od članova, Dragomir Mihajlović, je završio u zatvoru. Kako je on tvrdio da ima autorska prava na ime benda, članovi su izabrali novo ime, Ekaterina Velika, koje će kasnije biti skraćeno u EKV. Grupa Bijelo dugme doživjela je promenu na mestu pevača, kada je Mladen Vojčić Tifa zamenio Željka Bebeka. Krajem ove godine on izdao album koji nosi ime benda, a na omotu imao sliku kosovka devojka Uroša Predića. Bregović je na albumu uvrstio i obradu himne Hej Sloveni, a na njemu je jedan od najvećih hitova benda Lipe cvatu. Baš me briga, gdje si
Debitantski album ove godine izdaje predvodnik sarajevsku New Primitivesa, Zabranjeno pušenje. A na njihovom koncertu u Rijeci došlo je do incidenta koji izazvao frontman Nenad Janković, poznati kao Dr. Nele, koji se nakon otkazivanja pojačala obratio publici rečima "Ljudi, crko maršalo". Grupa je zbog ovoga bila izložena kritikama, neki koncerti su čak i otkazani, a dovedeno je u pitanje i emitovanje emisije Top lista nadrealista. Ova emisija počela je sa emitovanjem 81. na radiju, a od ove godine dobila je svoj televizijski format i vremenom će postati neka vrsta jugoslavenskih Monty Pythona. Zbog toga smo pozvali goste u naš studio. To je sa moje desne strane drug Šahbaz Kirija, podstanar od 1926. ako se ne varam godine, a sa moje lijeve strane eminentni političar, funkcioner drug Adem Statut. Isto tako možemo zajedno sa vama, dragi gledalci, da porazgovaramo, jer vi možete zvati direktnu emisiju telefonima, pa bi zamolio Vedranu. Vedrana, molim te, dođi i pročitaj nam brojeve telefona na koje se može zvati naši gledalci. Brojevi telefona su sljedeći: 540 503, zatim 616 240, dalje 549 307, pozivni znak 071. Hvala, Vedrana. Neka pitanja su već pristigla. To se poslije. To nisu pitanja. Zato ćemo za početak pitati druga Adema Statuta šta on misli o ovoj akciji. Imaš kuću, imaš stan, imaš vikendicu, imaš šator, vrati šator. Film Balkanski špijun dobije veliku zlatnu arenu na festivalu u Puli. Scenarista Dušan Kovačević je na režiji radio zajedno sa Božom Nikolićem, a u glavnoj ulozi Ilije Čvorović je maestralni Danilo Bata Stojković, koji je također nagrađen u Puli. On je ove godine imao još jednu veoma zapaženu ulogu u filmu Varljivo leto 68. Gorana Paskaljevića. Nagradu za najbolju režiju dobio Rajko Grlić za film U raljama života, komediju o ljubavnom životu Štefice Cvek, rađenu po kultnom romanu Dubravke Ugrešić. Gdje ti je tetka? U Bosanskoj Krupi. Odlično. Ne volim da mi se tetke moje ovde po stanu dok radim. Studiraš? Ne. Odlično. Ne volim devojke koje studiraju. Karaću te. Iz istinski, bez foliranja. Karaću te 2 sata u cuhu. Ma kakvi? Karaću te celu noć. Dok ti ne dođe tetka iz Bosanske Krupe. Nagradu za najbolji scenarijo dobio je Branko Gradišnik za film Leta odločitve u produkciji Viba filma iz Ljubljane. Sonja Savić dobila je nagradu za najbolju žensku ulogu, i to u filmu Šećerna vodica. Ona se ove godine istakla sa 2 sjajne sporedne uloge u pomenutom Balkanskom špijunu, kao i u filmu Davitelj protiv davitelja. Nagradu publike u Puli dobio je film Mala pljačka vlaka, reditelja Dejana Šoraka. Film je sniman u western žanru, a dešava se nakon Prvog svjetskog rata u Lici. Od 25. juna 1984. godine, svakog ponedjeljka na drugom programu TV Beograd, u terminu od 21 čas, emitovala se američka serija Dinastija. Ova serija je kasnije emitovana u okviru noćnog programa Noć sa vama, koji su prenosile sve stanice Jugoslovenske radiotelevizije. Dinastija će postati jedan od najgledanijih TV programa u Jugoslaviji tokom čitavih 80-ih. A u jugoslovensko-američkoj koprodukciji u studiju Kroacija filma realizovan je dugometražni crtani film Čudesna šuma. Fudbaleri Jugoslavije doživjeli su debakl na Evropskom prvenstvu u Francuskoj,
gde su pretrpeli sva 3 poraza uz čak 10 primljenih golova, uključujući poraz od 5-0 protiv Danske. Selekcija koju je sa klupe predvodio Todor Veselinović iz nekog razloga je promenila formaciju u kojoj je igrala tokom kvalifikacija, što se odrazilo na celokupni učinak ekipe. Jedna od svetlih tačaka bio je 19-godišnji Dragan Stojković Piksi iz Niškog Radničkog, koji je postigao gol protiv domaćina i time je postao najmlađi strelac u istoriji evropskih prvenstava. Letnje olimpijske igre u Los Angelesu bile su najuspešnije u istoriji naše zemlje. Jugoslavija je na njima osvojila čak 18 medalja, od čega 7 zlatnih. Čak 3 zlatne medalje su osvojene u ekipnim sportovima, najbolji su bili vaterpolisti, dok su plavi u rukometu pobedili i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Osim toga, zlata su osvojili rvači Vlado Lisjak i Šaban Trstena, kanu dvosvjet Ljube Knišević, kao i bokser Anton Josipović, koji je osvojio zlato zahvaljujući diskvalifikaciji čuvenog Ivandera Holyfielda zbog nepravilnog udarca. Zanimljivu odluku o diskvalifikaciji doneo je sudija iz Jugoslavije. Nosilac zastave na otvaranju bio je košarkaš Dražen Dalijepagić, ali je košarkaška reprezentacija osvojila samo bronzanu medalju, što se smatralo začaravajućim rezultatom s obzirom na bojkot Sovjetskog saveza. A na početku nove fudbalske sezone dogodio se famozni slučaj Titogradski tunel, kada je sudija Dobrivoje Srećković pretučen u tunelu nakon što je na utakmici Budućnost Hajduk dosudio penal za Splićane. Za ovaj incident su sumnjičeni generalni sekretar Budućnosti Branko Bulatović, kao i dvojica bivših igrača, ali slučaj nikada nije zvanično razrešen. Bulatović će par godina kasnije postati funkcioner u Fudbalskom savezu. Kad ćeš doći